za novinare posvećena je, rekla mi Nataša, krajnje ultimativnom zahtjevu Evropske komisije, odnosno Evropske unije, da Srbija poštuje teritorijalni integritet Kosova. Da ja ne bih komentarisao dalje, predsjednik Srpskog nacionalnog veća, dr. Milan Ivanović, će nam se obratiti na tu temu. Izvolite. 100-godišnjica je oslobođenja stare Srbije, ali mi se sada nalazimo ponovo pod okupacijom. Pod okupacijom Prištine i jednog dela međunarodne zajednice. Ne prestaje se sa uslovljavanjima Srbije, sa ucenama i ultimatumima. I poslednji izveštaj Evropske komisije, posebno u pratećim dokumentima, u dokumentu o proširenju Evropske unije, govori jezikom uslova, jezikom diktata, da Srbija mora da ispuni nove uslove, odnosno da prihvati teritorijalni integritet prostora Kosova i Metohije. To je samo jedan oblik, jedna varijacija priznavanja nezavisnosti Kosova, nezavisnog Kosova. Da li mekši ili tvrđi oblik, više uopšte nije važno. Zaista objašnjenja evropskog komesara za proširenje Štefana Filea zvuče krajnje naivno, da se ovim prihvatanjem teritorijalnog integriteta Kosova ne prejudicira status Kosova, već da se Evropska unija samo izjašnjava da je protiv podele Kosova. Da li Evropska unija sa svojim državama članicama, od kojih 5 nije priznalo nezavisno Kosovo, može da se izjašnjava na ovakav način, da kaže da se odluke donose konsenzusom, očigledno da se odluke donose na osnovu mišljenja najjačih članica Evropske unije. Zašto onda nisu naglasili potrebu poštovanja teritorijalnog integriteta međunarodno priznate države, Republike Srbije, članice Ujedinjenih nacija? Da ne bi bilo podele Srbije, to da se izjasne protiv podele Srbije. Znači, imamo kontradiktorno ponašanje članice Evropske unije i naravno sve je to u funkciji stvaranja nezavisne države Kosovo, odnosno otimanja jednog dela naše teritorije. Prihvatanje teritorijalnog integriteta Kosova i Metohije za nas je apsolutno, kao što je rekao i predsjednik vlade Dačić, apsolutno je neprihvatljivo, zato što ono znači, to je svima jasno, u Srbiji, pogotovo na Kosovu, gde se 99,97% ljudi izjašnjava protiv nezavisnog Kosova, protiv daljih koncesija Kosovu, odnosno međunarodnoj zajednici u pogledu stvaranja te nezavisne države. Ovu ucenu, ovaj uslov, ovaj novi uslov treba odbaciti, ovaj uslov se mora odbaciti ako hoćemo da poštujemo naš ustav i ako poštujemo i rezoluciju 1244. To je već i nagovešteno u saopštenjima, u izjavama nekih predstavnika vlasti, od predsjednika vlade, pa do nekih drugih, da ovo zaista onemogućava bilo
kakav oblik daljeg razgovora, odnosno dijaloga sa Albancima u režiji Evropske unije, u režiji Euleksa. Razgovori, ako ostane ovakav ultimativan zahtev, nisu mogući. Mogući su razgovori samo u okviru rezolucije 1244 i pod patronatom, pod okriljem Ujedinjenih nacija. Pokazuje se da je ona prevaranska i izdajnička politika Borisa Tadića, koji je tvrdio da je moguće i da se radi o paralelnim stvarima kada se govori o eurointegracijama i očuvanju Kosova i Metohije u sastavu Srbije, bilo samo za obmanu šire javnosti, da je služilo samo za održanje na vlasti. Očigledno je da to nije tačno i da su oni sa svojim sporazumima u poslednje vreme, a pre toga i sa rezolucijama kojima su doveli Euleks, koji su glavnu ulogu dali, isto i to je Evropskoj uniji koja nam postavlja ultimatume da prihvatimo nezavisno Kosovo. Očigledno je da su oni bili u politici, duboko ogrezli u politici izdaje naših nacionalnih i vitalnih nacionalnih i državnih interesa, znači naših vitalnih interesa, kao i sa sporazumima kojima se ugrožavaju naši vitalni interesi. Nije ovo jedini ultimatum, ali mi ne možemo da pomažemo stvaranju nezavisnog Kosova. Niko nema pravo u Srbiji da to radi, jer to bi bilo protivustavno delovanje, to bi bilo grubo kršenje Ustava, to bi jednostavno značilo kršenje onih članova Ustava koji govore da je teritorija države Srbije nedeljiva i da je Srbija članica Ujedinjenih nacija sa međunarodno priznatim granicama. Evropska unija u svom izveštaju postavila je ovo kao potpuno novo uslovo, ali ponovila je i neke ranije zahteve, možda sada na malo jasniji način, i sve to ide u pravcu nezavisnosti Kosova, od zahteva da se implementiraju sporazumi do zahteva za konstruktivnim ponašanjem u budućem dijalogu. Traži se od strane Srbije da se konstruktivno ponaša, to jest da ispunjava želje Prištine i njihovih saveznika iz Brisela i Vašingtona, pa do vidljivog unapređenja odnosa sa Prištinom, sve do pune normalizacije odnosa. A puna normalizacija odnosa upravo znači ukidanje srpskih institucija, puna normalizacija odnosa znači i formalizaciju priznanja, ono što je Martin Schulz, predsjednik Evropskog parlamenta, tražio, znači formalizaciju, odnosno priznanje pismeno te normalizacije, odnosno dobrosusjedskih odnosa sa Prištinom, odnosno sa teritorijom, sa nezavisnim Kosovom. Pa sve do kraja, na kraju bi bilo i ne samo potreba za eurointegracijama, za učlanjenjem u Evropsku uniju, već i pristupanje NATO paktu. Za početak, na severu treba ukinuti institucije, treba ukinuti i sud, treba ukinuti i druge bezbednostne strukture, znači srpsku policiju koja je ovako ne deluje gotovo ni zvanično, ni nezvanično, što su uslovi potpuno inkompatibilni, uslovi koji se ne mogu ispuniti, a da mi ostanemo ovde. Jedan od uslova je i uspostavljanje i potreba brzih rezultata u dijalogu na najvišem nivou i
Naravno, ovo što kažu iz Prištine, a rekli su jasno iz Brisela, razgovori koji se trebaju odvijati kada je sever Kosova i Metohije u pitanju između Prištine i Srba sa severa Kosova i Metohije. Što je apsolutna glupost, jer to bi značilo da mi nemamo svoju državu, to bi značilo da bi se razgovori obavljali između Albanaca na jednoj strani i Srba koje oni instaliraju, koje oni izaberu. Iluzorni su bilo kakvi razgovori sa Prištinom bez učešća države Srbije, bez učešća Beograda, naravno i Srba sa Kosova i Metohije, kojih se sve ovo najviše i tiče. Mislim da je ova vlast napravila jedan diskontinuitet sa prethodnom i očekujem da će se to nastaviti i da će se produbiti. Jer čujemo jasne izjave da nećemo juriti u članstvo, odnosno početak razgovora, nećemo juriti u evrointegracije po bilo koju cenu. To kaže predsjednik vlade Dačić, nećemo žuriti, a nećemo ni žurimo ka evrointegracijama, ali ne jurimo po svaku cenu. Čak i Suzana Grubješić, potpredsjednik vlade za evropske integracije, kaže nećemo trčati grlom u jagode, već predsjednik Toma Nikolić kaže da nećemo trčati jer 10 godina u nekakva članstva, 10 godina trčanja dovelo nas je do prosjačkog štapa. Da su nam temelji države uzdremani, da ćemo braniti, da ćemo čuvati ono što je naše, da bi Srbija bez Kosova i Metohije bila jedna palata, to bi ličilo možda čak i da bude na jednu, da liči na jednu velelepnu palatu u kojoj su oni koji žive tu osuđeni na smrt. Upravo bi takav odnos i bio. Nije ni Republika Srpska genocidna, nismo ni mi genocidni, nismo ni mi krivci za ratove koji su se desili. Tako da su to eto neki aspekti i neki stavovi koji govore o tome da se retorika, ali ne samo retorika, promenila u odnosu na ovu prethodnu, u odnosu na prethodne vlasti. I bez obzira na postavljanje uslova vidimo da ni čuvena parada nije održana, iako je i optužba jedna za homofobiju u stvari bila inicirana samo time što ne prihvatamo nezavisno Kosovo, što ne prihvatamo da stvaramo ovde nezavisno državno Kosovo. Znači, treba reći i pozdravljam ono što je rekao i predsjednik Nikolić, stop takvim zahtevima, stop diktatima, uslovljavanjima i ucenama. Ovo je potpuno neprihvatljivo i ohrabrujemo i našu vlast da ćemo ih puno podržati u borbi za očuvanje Srbije i da ćemo se za to boriti svim legitimnim demokratskim sredstvima, a mislimo da dalje razgovore treba nastaviti, ali kada se steknu određeni uslovi, kada razgovori budu u okviru rezolucije 1244, kada budu pod okriljem Saveta bezbednosti, odnosno Ujedinjenih nacija, dalje razgovore treba nastaviti i kada se Ustavni sud izjasni o sporazumima, znači do tada treba prekinuti implementaciju sporazuma koji ugrožavaju naše vitalne interese, a dijalog se može odvijati, znači, samo na relaciji
Albanci na jednoj strani, sa njihovim saveznicima u svakom slučaju, na drugoj strani ne samo Srbi sa Kosova i Metohije, već država Srbija sa Srbima sa Kosova i Metohije. Evo toliko. Hvala. Među vremenom, dok ste kretali prema SNV-u, izvukao sam tanivu informaciju razgovor Filea i Dačića. Tanjug daje samo Štefana Filea. Pročitat ću vam samo jednu rečenicu koja govori o drskosti, najblaže rečeno. Objašnjavajući pominjanje teritorijalnog integriteta Kosova u strategiji proširenja Evropske unije, File je ponovio da formulacija nema veze sa statusom Kosova, već sa stavom Evropske unije da ne može biti podele Kosova. Ovo ni logično, ni na bilo koji drugi način nije održivo, što je rekao gospodin File. Eto, tako imate i tu informaciju.